veče u dnevniku radio televizije Tuzlanskog kantona. Na početku kratko o sadržajima koje smo pripremili za večeras. Vlada Tuzlanskog kantona odobrila 200.000 maraka za jednokratnu novčanu naknadu dobitnicima ratnih priznanja i odlikovanja. Za kolektivni ukop u Memorijalnom centru Potočare 11. jula ove godine do sada su spremni posmrtni ostaci 16 žrtava. Vlasti u Bosni i Hercegovini u 2020. godini identifikovali 70 potencijalnih žrtava trgovine ljudima. Za očuvanje šuma potreban kontinuitet podrške, a ne parcijalna rješenja, upozoravaju iz šuma Tuzlanskog kantona. U Tuzli održani mirni protesti podrške narodu Gaze. Bolesti štitnjače, veliki javno-zdravstveni problem, potrebna bolja prevencija bolesti. Sutra pretežno oblačno vrijeme. U povodu dana dobitnika najvećih ratnih priznanja koji se u Tuzlanskom kantonu obilježava 12. juna, vlada Tuzlanskog kantona i ove je godine odobrila novac za isplatu jednokratnih novčanih naknada za borce koji su za svoje ratne zasluge dobili neko od ratnih odlikovanja. Tuzlanski kanton će ostati u historiji Bosne i Hercegovine zabilježen kao područje s kojeg dolazi nekoliko heroja odbrambeno-oslobodilačkog rata i kao područje na kojim su branioci bili neustrašivi u odbrani i nezaustavljivi u oslobađanju Bosne i Hercegovine od agresora. Vlada Tuzlanskog kantona odobrila je 200.000 maraka na ime jednokratnih novčanih naknada dobitnicima ratnih priznanja i odlikovanja te članovima uže porodice poginulog, umrlog ili nestalog dobitnika ratnog priznanja i odlikovanja. Pravo na ovu jednokratnu godišnju naknadu imaju dobitnici ratnog priznanja i odlikovanja pod uslovom da su korisnici boračko-invalidske zaštite na području Tuzlanskog kantona. Mogu ga ostvariti i odlikovani borci sa prebivalištem u Brčko distriktu Bosne i Hercegovine, Bijeljini, Bratuncu, Milićima, Srebrenici, Ugljeviku, Vlasenici, Zvorniku, Doboju, Odžaku i Modriči, ukoliko podnesu zahtjev nadležnom organu najbližeg grada, odnosno općine u Tuzlanskom kantonu. Osnovica za obračun ove pomoći je prosjek federalna osnovica plaće, dakle, radi se o priznanjima koja imaju tri nivoa. Prvi nivo je 50% od prosjeka plate Federacije Bosne i Hercegovine, drugi nivo je 25% i treći nivo 10% od prosjeka Federacije Bosne i Hercegovine. Ova prava će biti regulisana na osnovu zahtjeva nadležnoj službi boračko-invalidske zaštite, a isplatu će vršiti Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona. U povodu dana dobitnika najvećih ratnih priznanja u ime koordinacije Borački savez, želim našim najhrabrijim sinovima u odbrani Bosne i Hercegovine čestitati ovaj datum i zahvaliti se vladi Tuzlanskog kantona koja i ove godine nastavlja sa programom koji vodi iz godine u godinu i na taj način pokazuje da je stalo svima do realizacije i do pomoći tim ljudima. Tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu na današnjoj teritoriji koja pripada Tuzlanskom kantonu desile su se neke od najtežih borbenih bitaka. 352 branioca odlikovana su priznanjem Zlatni Ljiljan, od čega su 152 borca najviše ratno priznanje dobila posthumno, a 12. juni se tradicionalno obilježava kao dan dobitnika najvećih ratnih priznanja Tuzlanskog kantona. Za kolektivni ukop u Memorijalnom centru Srebrenica 11. jula ove godine do sada su spremni posmrtni ostaci 16 žrtava. Ovaj broj nije konačan. U Podrinje identifikacijskom centru se nalaze ostaci još 37 identifikovanih žrtava genocida, čije porodice još nisu dale saglasnost. Već je zakazano nekoliko identifikacija, a uskoro trebaju početi i ekshumacije na desetak lokacija u Tuzli, Srebrenici i Zvorniku, saopćeno je iz Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine. Od početka ove godine do kraja aprila Institut za nestale osobe Bosne i Hercegovine izvršio je ekshumacije na 16 lokaliteta. Pronađeni su posmrtni ostaci 19 žrtava, od čega 10 kompletnih i 9 nekompletnih. U najvećoj mjeri, dakle, identifikovane su žrtve sa područja, dakle, Srebrenice i trenutačno je fokus, dakle, na identifikaciji žrtava genocida, obzirom da se približava kolektivna dženaza u Memorijalnom centru Srebrenica Potočari. Prema
dosadašnjim saglasnostima koje su dale porodice žrtava genocida, ove godine će biti ukopano 16 žrtava proteklog rata. Naravno, ovaj broj nije konačan. U Podrinje identifikacionom centru u Tuzli nalaze se posmrtni ostaci 37 identifikovanih žrtava, čije porodice još nisu dale saglasnost za ukop jer nisu kompletirani. Porodice žrtava imaju vremena da donesu odluku o ukopu do 11. jula, kada će biti kolektivna dženaza u memorijalnom centru Srebrenica Potočari. Osim oskudnih ostataka ovih 37 identifikovanih žrtava, u Podrinje identifikacionom centru se nalaze i posmrtni ostaci koji još nisu identifikovani. U Podrinje identifikacionom projektu nalazi se 92 žrtve, odnosno posmrtne ostaci žrtava, za koje smo dobili DNK nalaz o njihovom identitetu, ali porodice još uvijek nisu pristupile zvaničnoj identifikaciji. Koristim ovu priliku, dakle, da apelujem na porodice da pristupe konačnoj identifikaciji, da daju saglasnost za ukop u Potočarima, a mi smo garant da posmrtni ostaci koji budu naknadno pronađeni svakako će se pridodati ranije ukopanim žrtvama. Predstavnici Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine očekuju da će uskoro dobiti odobrenje Tužilaštva Bosne i Hercegovine za ekshumacije na desetak lokacija na području Tuzle, Srebrenice i Zvornika. Da bi ubrzali proces traganja za oko 7000 nestalih, koriste nove tehnologije, ali i dalje imaju potrebu za tačnim informacijama o lokacijama masovnih i pojedinačnih grobnica. Ratni zločinac Radovan Karadžić, koji je osuđen na doživotnu kaznu zatvora zbog genocida i drugih teških ratnih zločina na području Bosne i Hercegovine, smješten je u zatvoru na ostrvu White u Velikoj Britaniji. U istom zatvoru kazne su služili neki od najozloglašenijih britanskih kriminalaca, masovnih ubica i seksualnih prestupnika. Lokalne novine navode da je ovaj zatvor odabran zbog straha od mogućih osvetničkih napada na ovog ratnog zločinca. U zatvoru poznatom pod ranim imenom Parkhurst opasnost od mogućih osvetničkih napada je smanjena, jer su ostali osuđenici većinom seksualni prestupnici, a 40% njih starije od 50 godina, pišu britanski mediji. The Sun piše da muslimani čine 10% populacije ovog zatvora, u kojem kaznu služi oko 1000 osuđenika. Ovaj zatvor je nekad važio za jedan od najstrožijih u zemlji, a Karadžić se žalio porodici da živi u nezdravim uslovima, jer u zatvoru ima azbesta, kao i da su mu uskraćena vjerska prava. Mehanizam za međunarodne krivične sudove pravosnažno je 2019. godine osudio Karadžića na doživotni zatvor, povećavajući tako kaznu od 40 godina zatvora na koji je osuđen u prvostepenom postupku. Proglašeni krivim za najteže ratne zločine, uključujući genocid u Srebrenici, progone Bošnjaka i Hrvata na etničkoj osnovi, terorisanje stanovnika Sarajeva i uzimanje pripadnika mirovnih snaga UN-a za taoce. Podsjećamo, bivši lider bosanskih Srba osuđen je na Međunarodnom krivičnom sudu u Hagu u Holandiji 2016. godine. Proveo je godine u ugodnom zatvoru nazvanom Haški Hilton sa 14 zatvorenika, laptopima u svakoj ćeliji i besplatnim telefonskim pozivima. Sada mora živjeti u zatvoru sa ćelijama toliko starim da neki nemaju ni vlastite toalete. Većina zatvorenika je preko 50 godina starosti, dok neki pate od demencije. Pokolj u Srebrenici bio je najgori zločin počinjen u Evropi od Drugog svjetskog rata, a Karadžić je bio odgovoran za vraćanje koncentracionih logora i ubistva i silovanja nad Bošnjacima tokom sveukupne agresije na Bosnu i Hercegovinu. Odlukom sudije Carmela Agiza prebačen je u Veliku Britaniju nakon što je vlada te zemlje izrazila spremnost da on tamo služi ostatak doživotne kazne. Agiz je dobio prigovore Karadžićevih advokata da će mu u Velikoj Britaniji biti ugrožen život, jer u tamošnjim zatvorima kazne služi veliki broj muslimana i da bi oni prema njemu mogli biti osvetnički raspoloženi. Ratni zločinac Radovan Karadžić je više od decenije izbjegavao pravdu predstavljajući se kao New Age iseljitelj, a imao je i lažni identitet. U okviru programa podrške zaštiti ljudskih prava USAID, Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine i Centar za istraživanje politike suprotstavljanja kriminalitetu potpisali su ugovor o istraživanju sudske prakse procesuiranja trgovine ljudima u Bosni i Hercegovini vrijedan 80.000 maraka. Prema izvještaju o trgovini ljudima iz 2020. Bosna i Hercegovina ne ispunjava minimalne međunarodne standarde, ali nastoji poboljšati situaciju.
U toku 2020. godine u Bosni i Hercegovini je evidentirano 70 potencijalnih žrtava trgovine ljudima. Nevladinim organizacijama nisu dodjeljivana godišnja sredstva za zaštitu žrtava. USAID će s 80.000 maraka podržati Centar za istraživanje politike suprotstavljanja kriminalitetu u provođenju istraživanja o 250 ranijih sudskih predmeta iz oblasti trgovine ljudima u Bosni i Hercegovini u partnerstvu s Ministarstvom sigurnosti Bosne i Hercegovine. Visoko sudsko i tužilačko vijeće Bosne i Hercegovine će izraditi uputstvo za sudije i tužioce kako bi se unaprijedilo i uskladilo postupanje u slučajevima trgovine ljudima. Ovo je po prvi puta da se bavimo i kvalitativnim analizama sudskog gonjenja, odnosno sudske prakse, gdje ćemo upravo na, kako reče prije mene kolega pomoćnik, relativno skromnim broj slučajeva, ali vrlo ozbiljnih analizama u odnosu na neke europske standarde, doći do jasnih pokazatelja, jasnih indikatora koji opredjeljuju sam proces otkrivanja, razjašnjavanja pa i dokazivanja krivičnih djela koji svoj epilog imaju u takozvanim pravosnažnim presudama. U tom pravcu Ministarstvo sigurnosti je podržalo istraživanje koje će provesti Centar za istraživanje politika suprotstavljanja kriminalitetu, a vezano za sudsku praksu u gonjenju krivičnih djela trgovine ljudima. Praksu koja je relativno kratka, obzirom da je tek 2003. godine u krivični zakon Bosne i Hercegovine ovo krivično djelo bilo ugrađeno i do sada nadležni sudovi i tužilaštva kao i policijske agencije pokušavaju da pronađu najbolje modalitete i da definišu najbolje prakse kako efikasno goniti ta krivična djela. Sjedinjene Američke Države već 20 godina provode istraživanje o angažmanu država svijeta u borbi protiv trgovine ljudima. USAID u Bosni i Hercegovini dugi niz godina podržava ovu temu kroz USAID Inspire kao jedan od novih USAID-ovih programa. U narednih 5 godina ćemo uložiti u ovu oblast oko 2 miliona američkih dolara. USAID će ove godine dodijeliti nekih 500.000 dolara za programe koji će većim dijelom služiti i za ispunjenje strateških mjera koje su navedene u tom dokumentu. Trgovina ljudima nije problem jedne države. Kako je rečeno, ovu pojavu mogu suzbijati jedino sve države zajedno. Rečeno je prilikom potpisivanja ugovora između USAID-a, Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine i Centra za istraživanje politike suprotstavljanja kriminalitetu. Sarajevska policija uhapsila je 41-godišnjeg muškarca inicijala AH zbog prijetnji novinaru Senadu Hadžifejzoviću. Iz MUP-a kantona Sarajevo je rečeno da je Hadžifejzović policiji prijavio krivično djelo ugrožavanje sigurnosti. AH je nakon krim obrade u poslijepodnevnim satima predat u nadležnost tužilaštva kantona Sarajevo. Podsjećamo, osumnjičena osoba je sinoć oko 22 sata uputila prijetnje Hadžifejzoviću i novinarima Face TV-a, te pokušala ući u prostorije ove medijske kuće. Povodom ovog nemilog događaja, pritisaka na novinarstvo i ugrožavanja lične sigurnosti, za večeras je u Sarajevu najavljen skup podrške kolegi Hadžifejzoviću. U nastavku dnevnika, u Tuzli sinoć održan koncert Sevdah i klasika. Od posljedica koronavirusne bolesti u Tuzli preminuo profesor dr. Sabit Begić. Sutra pretežno oblačno vrijeme. Šume obogaćuju naše živote i okoliš na mnogo načina. Stabiliziraju tlo, staništa su biljnom i životinjskom svijetu. Pročišćuju zrak i vodu, vežu stakleničke plinove, stvaraju prihod i radna mjesta, ali i pružaju zdravo okruženje za odmor i igru. Posjetili smo šumsko gazdinstvo Sprečko Živinice, te se uvjerili u ljepotu šuma našeg kantona, ali i važnost njihovog očuvanja. Na našem području šumama gazduje javno preduzeće Šume Tuzlanskog kantona. Podijeljeno po sektorima u nekoliko gazdinstava, uposlenici se trude da velika šumska prostranstva očuvaju zdravim i zaštite od vremenskih nepogoda i neodgovornog ponašanja ljudi. Šumsko gazdinstvo Sprečko Živinice, koje djeluje u okviru javnog preduzeća Šume Tuzlanskog kantona, podijeljeno je na dvije šumarije, Banoviće i Tuzlu. Aktivnost koju se bavi ne samo mi, već kao šumarstvo, to su prvenstveno znači aktivnosti na uzgoju šuma, na aktivnosti na zaštiti šuma, gajenju šuma,
Također nas su aktivnosti vezano za planiranje i proizvodnju šumskih sortimenata. Također bavimo se lovnim gospodarenjem i organizacijom lovstva, izgradnjom šumarske infrastrukture i drugim aktivnosti kao što je, na primjer, korištenje nedrvnih šumskih proizvoda, mi to zovemo sekundarni šumski proizvod. Mi trenutno imamo zaposleno u našem gazdinstvu 150 radnika. Šumari ističu da je za gospodarenje šumama neophodan kontinuitet djelovanja, jer su za stvaranje jedne zdrave šume potrebne decenije rada, uzgoja i zaštite šume. Jedino tako se biodiverzitet ekosistema može očuvati i tako omogućiti ljudima da koriste ovaj neophodan resurs, ali uz odgovorno ponašanje. Sami ti postupci su isprepletani, znači uzgoj se podrazumijeva podizanje, gajenje novih šuma, kao i očuvanje, unapređenje već postojećih šuma, obnova novih šuma. Također, znači, postoje neki metodi obnove šuma koji nisu samo vještačkog karaktera, kao što je pošumljavanje. Može se, na primjer, obnova šuma koristiti drugim metodama, kao što je proređivanje šuma, da se pusti sastojni prostora i da se može osloboditi putem sjemena ili nekim drugim metodama gajenja šuma u pogledu da se unaprijedi kvalitet šume, da se unaprijedi stabilnost šume ili neko drugo zdravstveno stanje šume. Za uspješno upravljanje, zaštitu i korištenja bogatih šumskih resursa bit će potrebna zajednička saradnja svih zainteresovanih strana, od vlasti i preduzeća do ekoloških udruženja i građana. Pri tome ne treba zaboraviti jednu stvar, niko od nas nije vlasnik šuma. Mi smo samo korisnici šume koji je bogatu i zdravu trebaju predati budućim generacijama. Kao znak podrške narodu Palestine, u Tuzli su danas održani mirni protesti. Organizatori su Udruženje Palestinska zajednica u Bosni i Hercegovini i Udruženje Bosansko-Hercegovačko-Palestinskog prijateljstva. Simbolično sa Trga slobode poslata je poruka svjetskim moćnicima da Palestina treba slobodu, mir, svoju državu, te da je krajnje vrijeme za okončanje okupacije kojoj je palestinski narod izložen više od 70 godina. Kad živiš bez sigurnosti, znači strah ti da izađeš iz kući, strah ti da ideš na posao, znači kakav je osjećaj, kad svaki put kad izlaziš iz kuće možda se vratiš, možda ne, znaš, o tome se radi. I to je svaka dnevnica naša. Kad god hoće ulazi, pretvori koga hoće, koliko hoće, neko ne bita, neko ne posmatra, neko i tako živimo, znači čitav život. Ovako život u Palestini opisuje Tamer Albadarin, Palestinec koji već više od 12 godina živi u Tuzli. Došao je 2008. godine u naš grad. Tu je stekao prijatelje, porodicu. Nijednom još nije otišao u svoju rodnu zemlju. Priča nam da je jako teško ući, ali i izaći iz Palestine. Tamer je danas zajedno sa brojnim građanima Tuzle prisustvovao mirnim protestima koji su se u znak podrške narodu Palestine održali na Trgu slobode. Protesti su održani organizaciji Udruženja Palestinske zajednice u Bosni i Hercegovini i Udruženja Bosansko-Hercegovačko-Palestinskog prijateljstva. Predsjednik Udruženja Palestinske zajednice u Bosni i Hercegovini istakao je da je bez obzira na prekid vatre koji je nastupio u četvrtak potrebno i dalje dizati glas mira i razuma. I da pošaljemo poruku izraelskom okupatoru da je dosta okupacija, dosta agresija. Palestinski narod zaslužuju da živi kao ostalim narodima na svijetu u miru i prosperitetu. Dosta okupacija koja traje više od 73 godina, a cijeli svijet, nažalost, šuti. Moćnici i moderni svijet šuti. To je Palestina i palestinska katastrofa je sramota modernog svijeta. Današnjem mirnom skupu u Tuzli prisustvovao je i ambasador Palestine u Bosni i Hercegovini. Sa Trga slobode simbolično je svijetu poslao poruku da njegov narod konačno mora biti slobodan. Naša jedina poruka da mi dobijemo svoju državu, pošto palestinski narod izuzetno cijeni i voli i hoće mir. Hoće da ima svoju državu, hoće da ima svoj prostor. U sljede vrijeme možda ste čuli da oni iseljavanje ljudi iz istočnog Jerusalima, iz jedne mjesta, ulice tamo, ljudi koji su tamo stoljećima živjeli i sad istiraju napolje. Uglavnom, naša prva poruka da imamo svoju državu, najvažnija svima, bez obzira da li je to svjetske ličnosti ili narodima, ili ovo, mi hoćemo mir, mi hoćemo da imamo svoju državu.
Na skupu podrške narodu Palestine u Tuzli pročitana su imena ubijenih u Gazi, kako odraslih, tako i djece. U posljednjem sukobu izraelski zračni napadi su usmrtili 254 Palestinca, uključujući 66 djece. Udruženje studenata medicine u Bosni i Hercegovini Bohemsa, lokalni komitet Tuzla, po prvi put organizuje projekt nazvan Suitup. Biće implementiran do 31. maja. Danas i sutra održavaju se dvodnevne praktične radionice. Cilj ovih radionica koje su održane u prostorijama BIT centra u Tuzli jeste edukacije studenata i studentica medicine o vještinama kao što su hirurško šivenje, parenteralna primjena lijekova te vađenje krvi. Ovaj projekat se sastoji iz dvije vrste aktivnosti, a to su hirurško šivenje i medical skills. Odvija se u 10 grupa studenata po 10 studenata danas i sutra. Projekt Suitup ističu iz udruženja Bohemsa jako je bitan budući da studenti medicine zbog pandemije koronavirusa nisu imali dovoljno praktičnih vježbi. Na ovaj način želimo upravo studentima da nadoknadimo te izgubljene vježbe i da oni zapravo nešto i nauči. Danas smo znači imali ukupno 8 radionica, prošlo je 80 učesnika i sutra ćemo opet imati isto tako gdje će se oni zamijeniti za radionice koje nisu imali. To jeste, na primjer, danas imali hirurško šivenje, a sutra će učiti da vade krv, da plasiraju brownile i sl. Pored ovih radionica u sklopu projekta su održane i brojne druge aktivnosti kao što su online predavanja, online radionice sa studentima i edukatorima, te snimanje i objavljivanje edukativnih videa kako bi studenti i studentice iz Tuzle, ali i šire, imali dostupan i videomaterijal koji bi im mogao pomoći u dodatnom usavršavanju. Svjetski dan štitne žlijezde obilježava se svake godine u mjesecu maju pružajući priliku za širenje svjesnosti o poremećajima štitnjače i educiranju ljudi o tome što mogu učiniti da očuvaju zdravlje štitne žlijezde. U Tuzlanskom kantonu trenutno je 82.000 registriranih pacijenata koji imaju probleme sa štitnom žlijezdom. Samo u posljednjih 5 godina zabilježeno je 2.000 novih slučajeva. Štitna žlijezda sintezira hormone koji su nužni za pravilno funkcionisanje, svi tkiva i organa i otpušta ih u krvotoku, te na taj način regulira sveukupni metabolizam. Udruženje za bolesti štitnjače Štit ove godine provodi sedmicu svjesnosti i značaju prevencije i bolesti štitnjače. Predsjednica ovog udruženja, Fehrija Šljivić, posebno ističe važnost razvijanja svijesti kod ljudi, kako da prepoznaju kada imaju problem sa štitnom žlijezdom. Jako je bitno da se zna o problemima, da osvijestimo, da ukažemo na potrebu prevencije, da ukažemo na potrebu podrške. I naše udruženje je tu koje provodi i izvan sistemske aktivnosti, što je jako bitno za pacijente da znaju da nije sve do ljekara. Mi vršimo razne edukacije svojih članova putem i konsultacijama u stvari sa različitim institucijama kako sa nuklearnom medicinom, tako i sa ljekarima sa UKC-a. Edukacija će biti organizovana tokom ove sedmice u 3 grada na području Tuzlanskog kantona, i to u Živinicama, Lukavcu i Tuzli. Kada je u pitanju bolest štitne žlijezde, Šljivić ističe da je za nju najveći okidač stres. Najčešći simptomi jesu i okidač je stres i onda povežemo sa tim stresom, a osoba dolazi u situaciju ili bezvoljnosti ili da mnogo više spava, da li se deblja ili da mrša ili da nema snage, da lupanje srca, panični napadi, znači pucanje noktiju, lomljenje, zatim opadanje kose. Iako recimo drži na nekakav način kontinuitet u prehrani, ipak osoba ili se puno deblja ili puno mrša i sve su to neki simptomi, oni početni gdje treba ukazati. Međutim, ja bih ukazala i na potrebu pregleda ultrazvuka, ultrazvučnu, ukoliko bilo što osjete promjenu na vratu, jer to sve može ukazivati, ne mora, ali može da ukaže i na karcinome štitnjače. Budući da su bolesti štitnjače postale veliki javnozdravstveni problem širom svijeta, prevencija bolesti, očuvanje zdravlja štitnjače, pravodobna dijagnostika i liječenje predstavljaju najbolji način na koji možemo svi i pacijenti i liječnici bitno smanjiti globalno opterećenje ovim bolestima.
Publika je sinoć imala priliku da uživa u koncertu Sevdah i Klasika. U Međunarodnoj galeriji portreta Tuzla nastupile su Dženana Huseinagić, sopranistica, i Dženana Šehanović Sarajlić, pijanistica. Predstavile su svoj album Prvijenac. Odziv publike je bio odličan. Koncert u Međunarodnoj galeriji portreta Tuzla bio je svojevrsna fuzija sevdaha i klasike, a sevdalinke su prilagođene i autorski aranžirane od strane pijanistice, magistrice Dženane Šehanović Sarajlić i sopranistice, docentice doktorice Dženane Huseinagić. Publika je imala priliku da čuje osebujan i bogat muzički i lirski repertoar, a njihov album Prvijenac sastoji se od 7 sevdalinki i 3 kompozicije domaćih autora koje podsjećaju na sevdah. Klasika je nešto za što smo se mi školovali, a sevdah je nešto u što smo odrasle. I nekako nam je bilo najprirodnije da te dvije ljubavi spojimo i eto da nastane sevdah i klasika. Prvenstveno smo gledali da obradimo ono što nam se zaista dopada. Nismo izvlačili iz naftalina, da tako kažem, sevdalinke, nego smo htjeli baš one poznate, svima poznate sevdalinke, da sa njima krenemo na našem prvom albumu. Ove dvije umjetnice smatraju da je sevdalinka nematerijalno kulturno dobro zemlje, a najbolje je zaštićena u našim srcima, te se kao takva mora prenositi iz generacije na generaciju, a mladi umjetnici joj moraju udahnuti novi život. Smatram da je ovo što smo kolekcija Dženana Huseinagić i ja uradile nešto što je interesantno mladim ljudima i što nekako nastavlja da promoviše sevdalinku u nekim modernim tokovima. Sevdalinka kakvu izvode dvije Dženane zadržala je svoju autentičnost, koja se prije svega ogleda u osnovnoj melodijskoj liniji i tekstu, ali i instrumentalni ukrasi u aranžmanu Dženane Šehanović-Sarajlić i belkanto stil pjevanja Dženane Huseinagić podarili su joj i elemente klasične muzike za koju su se umjetnice i školovale. To su u svom obraćanju istaknuli promotori albuma, profesor dr. Amira Turbić-Hadžagić, doajen sevdaha, akademik Nedžad Salković i profesor dr. Sead Nazibegović. Ja sam njima objema zahvalan što daju na ovaj način doprinos očuvanju tog našeg nemjerljivog blaga, a to je, vi znate kako ja obično imam reći, za sevdalinku, za tu jedinu neprolaznu damu. Promociju albuma organizovao je Institut za bošnjačke studije Zajednice kulture Preporod Tuzla u saradnji sa javnom ustanovom Centar za kulturu Tuzla. Album je rađen u Hayat produkciji. U posljednje 24 sata na području Tuzlanskog kantona evidentirano je 20 novozaraženih osoba koronavirusom od ukupno 313 obrađenih uzoraka. Na UKC-u Tuzla hospitalizirane su 32 osobe oboljele od COVID-a. Na mehaničkoj ventilaciji su 3 pacijenta, dok je u kućnoj izolaciji 146 osoba zaraženih virusom. Od posljedica zdravstvenih komplikacija uzrokovanih koronavirusom preminule su 2 osobe. A od posljedica koronavirusne bolesti jučer je u 78. godini života preminuo profesor dr. Sabit Begić, penzionisani profesor Tehnološkog fakulteta u Tuzli. Pored nastavnih aktivnosti bavio se i naučno-istraživačkim radom. Patentom je zaštitio više od 20 inovacija koje se danas koriste u industriji. Profesor dr. Sabit Begić. Tehnološki fakultet je završio u Tuzli, a postdiplomski i doktorski studij na Sveučilištu u Zagrebu. Radio je u fabrici Sode Lukavac na poslovima rukovođenja, potom na Institutu za zaštitu i obrazovanje u Tuzli, a izvodio je nastavu na Pedagoškoj akademiji da bi svoj radni vijek 1988. godine nastavio kao profesor na Tehnološkom fakultetu u Tuzli, gdje je i radio do penzionisanja 2012. Pored nastavnih aktivnosti bavio se i naučno-istraživačkim radom. Objavio je preko 100 naučnih i stručnih radova, referata i studija. Napisao je 7 udžbenika i nekoliko priručnika i skripti. Godine 1990. prvi put se pojavio u književnosti sa romanom Tegobne godine, a posljednje nešto više od 2 decenije uspješno se bavio biznisom. Patentom je zaštitio preko 20 inovacija koji se koriste u industriji. Na međunarodnim izložbama inovacija osvojio je 6 medalja, od toga 3 zlatne, 2 srebrne i 1 bronzanu.
Dobitnik je zlatne plakete Saveza inovatora Tuzlanskog kantona za doprinos razvoju inovativnog rada i priznanja za doprinos u razvoju tehničke kulture Tuzlanskog kantona. Kao ekološki aktivista ostavio je neizbrisiv trag i na polju zaštite životne sredine, te se dokazao kao veliki humanista ulažući u školovanje mladih. Do kraja života bio je predan porodici i prijateljima. U poglavlju sjećanja bivših studenata i profesora monografije Tehnološkog fakulteta Univerziteta u Tuzli izdate 2019. nalazi se tekst profesora Begića u okviru kojeg je između ostalog napisao: "Moje lično razmišljanje i poruka za mlade ljude je da imati dobru ideju za ostvarenje određenog cilja, izvanredno napravljen plan, ne znači apsolutno ništa ukoliko se ne krene u akciju i ne počne djelovati. Šta vrijedi život ako ga ne živimo onako kako istinski želimo, ako ne ostavimo trag ili se utopimo u svakodnevnici prosječnosti? Ne smijemo na samrtnoj postelji žaliti za nečim što nismo probali ili bar pokušali to u prošlosti", napisao je tada profesor Sabit Begić. Datum i vrijeme dženaze će biti naknadno objavljeni, kao i vrijeme održavanja komemorativnog skupa na Tehnološkom fakultetu Univerziteta, odakle je profesor Sabit Begić i otišao u zasluženu penziju. Perite ruke. Iako je epidemiološka situacija u Tuzlanskom kantonu povoljna, ne znači da je vrijeme za opuštanje. Ukidanjem policijskog sata i dalje su na snazi higijensko-epidemiološke mjere koje podrazumijevaju fizičku distancu i nošenje maske, posebno u zatvorenim prostorima. Toliko za večeras, poštovani gledaoci. Hvala za pažnju i ugodno večer. Ženska odbojkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine pobjedom nad Latvijom 3-0 u setovima otvorila je prvi od dva turnira grupe B Srebrne lige koji se igraju u Zenici od 28. maja do 3. juna. U drugom meču Portugal je bio bolji od Estonije sa 3-2 u setovima. Podsjećamo, dvije prvoplasirane selekcije iz ove skupine, zajedno sa prve dvije reprezentacije iz grupe A u kojoj su Slovenija, Austrija, Luksemburg, igraće na play-offu za plasmanu Zlatnu ligu koji će se održati 11. i 12. juna u Mariboru. Zmajice priliku za novu pobjedu imaju večeras od 20 sati, a snage će odmjeriti sa selekcijom Estonije. Večeras je na rasporedu finale nogometne lige prvaka, sastaju se Manchester City i Chelsea. Plavci će se boriti za svoj drugi trofej, a građani za prvi u ovom takmičenju. Trener osvajača ovogodišnjeg izdanja engleske premijer lige Pep Guardiola već je dva puta osvajao ligu prvaka sa Barcelonom. Ukoliko to ponovi večeras sa Manchester Cityjem, pridružit će se Bobu Paisleyu, Carlu Ancelotiju i Zinedinu Zidanu koji su tri puta osvajali ovo takmičenje. Sa druge strane, njemački stručnjak Thomas Tuchel sa Paris Saint-Germainom izgubio je prošlogodišnje finale od Bayerna, što će biti motiv više da ove godine podigne evropski pehar. Oba trenera moći će računati na svoje najbolje igrače i nemaju problema sa povrijeđenim igračima. Očekuje nas istinski spektakl u Portu na stadionu Dragao. Utakmici će prisustvovati nešto više od 16.000 gledalaca. U prvoj polufinalnoj utakmici Kupa Bosne i Hercegovine Vogošća je pobijedila Gračanicu 26-25 i rezervisala svoje mjesto u ovogodišnjem finalu. Tamo ih očekuje bolji iz duela Tuzlanske slobode i Izviđača koji je trenutno u toku. Podsjećamo, završnica ovogodišnjeg izdanja Kupa Bosne i Hercegovine igra se u Tuzli u dvorani Mejdan. Finale se igra sutra u 16 sati i 30 minuta. Komitet za takmičenje Evropske fudbalske federacije donio je odluku da od naredne sezone više neće važiti pravilo gola u gostima. Ono je uvedeno prije 56 godina u tadašnjem kupu pobjednika kupova i trajalo je sve do ove sezone.
Gol u gostima posebnu važnost ima u UEFA takmičenjima. Važio je i nakon 90 minuta, ali i nakon produžetaka, a zbog njega smo svjedočili brojnim iznenađenjima u svijetu fudbala. Gol na gostujućem terenu važio je dvostruko i omogućavao je nekom klubu prolaz dalje u eliminacionoj fazi takmičenja ako su na kraju dvomeča klubovi imali neriješen ishod. Preostalo je samo da izvršni odbor UEFA potvrdi ovu odluku, ali izvjesno je da od naredne sezone gol u gostima neće imati preveliku važnost. Stonoteniski klub Krekat Tuzla danas je odigrao utakmice 21. i 22. kola Premijer lige Bosne i Hercegovine u stonom tenisu za muškarce. Snage su odmjerili sa stonoteniskim klubom Mostar i stonoteniskim klubom Željezničar. Oba meča su izgubili. Ovo su ujedno bile i posljednje utakmice ove sezone, a iz tuzlanskog premjerligaša ističu kako su ostvarili svoj zacrtan cilj sa početka sezone, a to je opstanak u društvu najboljih. Odigrali smo dva meča kod domaćini s najboljom ekipom iz Mostara. Izgubili smo rezultatom 4-3, a evo sada smo izgubili napijete u meču vrlo neizvjesnom 4-3 sa Željezničarom koji se borio za play-off. Znači, sezona je za nas ovom utakmicom i završila, znači zadnje kolo lige. Mi smo ostvarili svoj zacrtani cilj, znači ostanak u Premier ligi, znači već prethodno prošlo kola, znači plasman završit ćemo na 8. ili 9. mjestu, zavisno od rezultata današnjih koji budu, znači moramo istaći da smo zadovoljni što smo radili. Iz stonoteniskog kluba Krekat Tuzla ističu da ukoliko ekipa ostane na okupu i naredne sezone, očekuju znatno bolji rezultat. U iduće dvije godine nadaju se plasmanu u play-off domaćeg prvenstva i borbi za najviša odličja. Ne propustite najvažnije sportske događaje uz M-Sat i Arena Sport kanale i pretplatu od 7,5 km mjesečno u narednih godinu dana. M-Tel, imate prijatelje. Mi brinemo o vašim potrebama. Preko 30.000 različitih artikala na jednom mjestu po pristupačnim cijenama. Mogućnost uštede kroz svakodnevne akcije na velikom broju artikala. Brinemo da je sve svježe, kvalitetno i čisto, jer nam je vaše zdravlje uvijek na prvom mjestu. Samo zajedno gradimo put uspjeha. Bela Mionix, mjesto najbolje kupovine. Poslije podne umjereno do pretežno oblačno. U drugom dijelu poslije podneva kiša se očekuje u Posavini i Krajini, a tokom noći i u ostatku Bosne. Dnevna temperatura od 18 do 23, na jugu do 28 stepeni. U Bosni i Hercegovini pretežno oblačno vrijeme, u jutarnjim satima sa kišom u većini područja. U ostatku dana i tokom noći u Bosni su mogući lokalni pljuskovi. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura od 8 do 14, na jugu do 18, a dnevna od 13 do 20 stepeni. Biometeorološke prilike su relativno povoljne. Drugi dio dana će biti ugodniji, ponajviše zbog djelomične stabilizacije i porasta temperatura, stoga bi se tegobe kod osjetljivih osoba trebale postepeno umanjiti. Poželjno je posvetiti nešto više pažnje odijevanju i ljepše dijelove dana iskoristiti za boravak na otvorenom. Prvog dana vikenda na većini putnih pravaca pojačana je frekvencija saobraćaja, posebno na izlazima iz gradskih zona. Apelujemo na vozače da voze maksimalno oprezno, da drže odstojanje između vozila i da izbjegavaju rizična preticanja. Zbog radova u tunelu Čaklović i na putu Tuzla-Kalesija, saobraćaj se od 22 do 6 sati ujutro obustavlja i preusmjerava na alternativni pravac preko Dubrava. Tokom dana putnička vozila iz smjera Tuzle saobraćaju kroz tunel, a iz smjera Kalesije obilaznicom oko tunela. Teretna vozila se i tokom dana usmjeravaju na put preko Dubrava. Usporeno zbog radova saobraća se na putnim pravcima Doboj-Rudanka, Ustikolina-Goražde, Stolac-Hutovo, Posušje-Tomislav-Grad i Banovići-Ribnica. Na graničnom prijelazu Bosanska Gradiška pojačana je frekvencija vozila na ulazu u Bosnu i Hercegovinu. Na ostalim graničnim prijelazima zadržavanja su do 30 minuta.